Na svečanosti u Beogradu delegaciji Novog Pazara uručeni su sertifikati o podršci integralnom projektu koji će Evropska unija podržati preko EU Pro Plus programa. Vrednost dva projekta koja će se realizovati u ovom gradu premašuje 685 hiljada evra. Povodom Dana policije, Policijska uprava Novi Pazar predstavila je rezultate rada u prethodnom periodu. Načelnik Novopazarske policijske uprave Nermin Ljajić ocenio je da je u prethodnih godinu dana očuvan stabilan javni red i mir, kao i da su rasvetljena sva teža krivična dela te da je rasvetljeno preko 68% krivičnih dela. Udruženje gluvih i nagluvih Novi Pazar i Sportski savez organizovat će prijateljski inkluzivni turnir u stonom tenisu i pikadu u nedjelju 30.6. u 10 časova u sportskoj hali Douš. Ovo je prvi turnir ovakvog tipa gdje će stonoteniseri Novog Pazara i zaposleni u Sportskom savezu Novog Pazara odmeriti snage u stonom tenisu i pikadu sa članovima ovog udruženja. Ove sezone gotovo da nema turističke destinacije koja nije poskupila, čak i kada su one najjeftinije u pitanju. Turisti i u novim okolnostima, kao i u redovnim, najčešće mogu da uštede ako sačekaju last minute ponude. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović pred velikim brojem ljubitelja knjige sinoć je održana promocija knjige Pragovi zavičaja autorice Fatime Međedović. Na promociji su govorili doktor pedagoških nauka Fatima Kariši Kriještorac, pesnik Amar Ličina i autorica knjige Fatima Međedović. Prema rečima meteorologa, danas nas očekuje pretežno sunčano vrijeme uz povremenu pojavu oblaka tokom dana. Ponegde se još očekuje i slaba kiša. Minimalna temperatura 15 stepeni, najviša dnevna 30 u Novom Pazaru, maksimalnih 26 stepeni.